Dakle, vi znate da smo prošle godine krenuli sa stipendiranjem sportista i sa odvajanjem sredstava za usavršavanje sportskih trenera. Ideja nam je da, bila i tada i sada, da uspešni sportisti na nivou Pirota imaju neku vrstu satisfakcije za to što se bave sportom, da im ova novčana neka stipendija bude podstrek da se aktivnije bave sportom, da popularišu sport među svojim vršnjacima i naravno da im bude neka vrsta pomoći za takmičenje. Sa druge strane, želeli smo da animiramo i sportske trenere, jer bez kvalitetnog rada što se tiče trenera nema ni kvalitetnog sporta, nema ni masovnosti, nema ni onoga što mi želimo, to je da imamo rezultate i na državnim prvenstvima i da naši fudbaleri, košarkaši, rukometaši, odbojkaši igraju u kvalitetnim ligama i drago mi je što postoji dosta veliko interesovanje. Kao što znate, ukupan budžet za sport ove godine je 50 miliona dinara, što, ne znam, neko možda kaže da je malo, neko možda kaže da je mnogo, ja mislim da nije malo, pogotovo u vremenima kada je zaista teško odvajati novac i u vremenima kada se opštinski budžeti snalaze i za mnoge druge stvari kao što je socijalna politika, infrastruktura, javna preduzeća, škole, vrtići, ustanove kulture itd. itd. Ove godine je dakle sredstvo za usavršavanje dobilo 27 sportskih trenera iz 15 klubova. Ukupna sredstva za usavršavanje sportskih trenera iznose 1.700.000 dinara, a odvojeno je sredstvo od 7.500 dinara do 120.000 dinara, dakle to su sredstva za seminare, licence i druga usavršavanja, a kriterijumi su bili masovnost u sportskim klubovima, rang takmičenja za ekipne sportove i za pojedinačne sportove i tradicija sporta u opštini Pirot. Što se tiče sportskih stipendija, ukupna sredstva za finansiranje sportista iznose 1.611.000 dinara. Iznos sredstava po sportisti iznosi od 3 do 10.000 dinara mesečno u 9 mesečnih rata. I dobit će 43 sportista iz 19 klubova. Kriterijumi za talentovne sportiste su bili postignuti rezultati na takmičenjima i članstvo u reprezentaciji. Mi smo naravno imali i konkurs i komisiju koja je dala predlog za obe kategorije, za sportske trenere i za sportiste. Nadam se da ćemo to nastaviti u narednim godinama, jer čini mi se da daje već rezultate. A svima vama želim da čestite na neki način što ste u odabranom društvu.